U Srpskoj virus korona potvrđen kod 78 osoba, među oboljelima 9 ljudi iz Bijeljine. Broj oboljelih ukazuje da se nalazimo u četvrtom talasu, rekla je za RTRS načelnica klinike za infektivne bolesti UKC-a Srpske Antonije Berhaz. Klinička slika liči na kliničku sliku COVID-a koju mi već znamo, povišena temperatura, kašalj kod nekog ne baš toliko izražen, jedna opšta slabost, na CT-u vidimo obostrane upale pluća, najviše kod hospitaliziranih pacijenata, gubitak čula okusa i mirisa, kod nekih pacijenata se pojavljuje i proliv što nam malo otežava situaciju, jer ovaj ljetni period jeste period crevnih infekcija, pa i tu treba i apelujem da ljekari budu oprezni. Znači, jedan od simptoma COVID-a jeste i proliv kod 25% stanovništva. Ministar zdravlja Alen Šeranić rekao je da među licima zaraženim virusom korona preovladava mlađe radno sposobno stanovništvo i da je najviše novozaraženih nevakcinisano. Što nas se više vakciniše, bit ćemo relaksiranije mjere prema zajednici i prema pojedincu. I to je ona glavna poruka. Dajte da svako od sebe učini ono što može, a to je da se vakcinišemo, a informacije o vakcinaciji su tu, kome god treba bilo šta dodatno, to možemo svakako da pojasnimo, da kažemo. Epidemijska situacija u Srbiji u pogoršanju. Od danas omogućena vakcinacija trećom dozom. Nema potrebe da se građani sami prijavljuju za vakcinaciju trećom dozom, koja prema riječima direktora vakcinalnog punkta na sajmu doktora Zorana Bekića neće biti obavezna. Svi vakcinisani građani će moći da dobiju treću dozu vakcine 180 dana od prijema druge doze. Pozivanje će se vršiti SMS porukama ili preko e-maila koji će ih voditi na portal e-uprave, a nakon toga kad su dobili poziv, građani će moći da se vakcinišu na svim vakcinalnim punktima kao i do sada, dakle u svim domovima zdravlja u Republici Srbiji. Dok se očekuje SMS poruka ili mail o pozivu za vakcinaciju, doktor Predrag Konje izjavio danas da je on već odlučio da će primiti i treću dozu vakcine, kao i za koju se opredijelio. Konj se vakcinisao Pfizerovom vakcinom i to u prvom kontingentu cjepiva koja su stigla u Srbiju. Treba poštovati onog ko organizuje i sprovodi vakcinaciju, a što se tiče odluke o vakcini, ona je, kao što vidite, prilično liberalna. Ja samo mogu da kažem kakav je stav vakcinologije do sada bio. Uvijek je bio da se isti proizvođač nastavlja, sem kad nema te vakcine, onda se obično daje, opet preporučuje da se daje druga vakcina. I kombinacija vakcina može da dođe u obzir, ali nije zvanična preporuka Svjetske zdravstvene organizacije, kaže Predrag Konj. U Republici Srpskoj prioritet je da se što više stanovnika vakciniše prvom i drugom dozom vakcine protiv virusa korona, kaže Branislav Zeljković. On je naveo da će se paralelno sa vakcinacijom građana gledati koja bi to lica mogla primiti i treću dozu, ali da to sada nije prioritet.